Sudija za prethodni postupak Višeg suda u Novom Pazaru prihvatio je prijedlog Višeg javnog tužilaštva u Novom Pazaru i odredio pritvor u trajanju do 30 dana policijskom službeniku iz Tutina BR koji se tereti za ubistvo FS iz sela pokrajnik u opštini Tutin. Pritvor je određen zbog okolnosti koje ukazuju da će osumnjičeni boravkom na slobodi ometati postupak uticajem na svjedoke, navodi se u saopštenju Višeg javnog tužilaštva u Novom Pazaru. Također, pritvor je određen i zbog činjenice da mu se stavlja na teret da je izvršio krivično djelo za koje je zaprećena kazna zatvora preko 10 godina, a težina posljedice krivičnog djela je dovela do uznemirenja javnosti koje može ugroziti vođenje krivičnog postupka. Prethodno je Više javno tužilaštvo u Novom Pazaru sudi za prethodni postupak Višeg suda u Novom Pazaru podnijelo prijedlog da se odredi pritvor za RB. A više bošnjačkih političkih partija u Sandžaku najoštrije su osudile ubistvo mladića iz Tutina. Zahtijevaju hitnu i detaljnu istragu o tom događaju. Za Bošnjačko nacionalno vijeće riječ je o još jednom zločinu srpske policije u Sandžaku. Sandžačka demokratska partija najoštrije osuđuje ubistvo Fahrudina Skarepa mladića iz Tutina, koji je stradao od strane pripadnika policijske uprave. Zahtevamo od nadležnih državnih organa da obave hitnu i sveobuhvatnu istragu o ovom događaju. Javnost mora znati sve detalje koji su doveli do tragedije i ukoliko se utvrdi krivica policajca, kazna mora biti adekvatna. Javnost u Sandžaku je sa pravom uznemirena, Fahrudin Skarep je mladić koji je, kao i mnogi drugi u decenijama iza nas, pokušavao da kroz trgovinu obezbedi sebi neku egzistenciju. To nije razlog da se izgubi glava. Nijedna država u svetu sa sivom ekonomijom se ne obračunava na način da ubije švercere. Nijedna država na svetu ne dozvoljava svojim policijskim snagama da ubijaju građane po svojoj volji. Upravo zato je država dužna da da odgovor na sva pitanja o ovom nemilom događaju. Istina i pravda su pravo svih nas, pa tako i u ovom slučaju očekujemo ni manje ni više od istine i pravde. SDA Sandžaka traži od Ministarstva unutrašnjih poslova, tužilaštva i policijske uprave u Novom Pazaru zvanične izvještaje o događaju u kojem je život tragično izgubio Fahrudin Skarep iz Tutina i nalaze sudskog vještaka na osnovu izvršene obdukcije. SDA Sandžaka kao parlamentarna stranka će podnijeti krivičnu prijavu protiv Nebojše Stefanovića koji je u svojstvu ministra policije dana 1. oktobra 2017. godine u svojoj izjavi o ovom slučaju, zasnovanoj na neistinama, imao za cilj opravdati ovo svirepo ubistvo i okriviti ubijenog. Na osnovu izjave policajca koji je izvršio zločin i njegovih prisutnih kolega na mjestu događaja, očigledno je da se radi o dobro osmišljenom, planiranom i stručno izvedenom zločinu naloženom iz vrha MUP-a sa ciljem skretanja pažnje javnosti sa socijalnih protesta i nezadovoljstva građana širom Srbije, navodi između ostalog SDA Sandžaka. Bošnjačka demokratska zajednica Sandžaka je kontinuirano prethodnih godina upozoravala na nebezbjednost u sandžačkim gradovima. Konkretni događaj i ubistvo mladića Fahrudina Skarepa u Dolovu kod Tutina od strane policijskog službenika dodatno je uznemirilo ne samo stanovnike ovog grada, već i cijeli region Sandžaka. Građani s pravom očekuju reakcije i odgovore od nadležnih struktura. Bošnjačko nacionalno vijeće također oštro osuđuje izjavu ministra policije Srbije Nebojše Stefanovića povodom ovog ubistva, zasnovanu na neistinama sa ciljem da se prikrije planirani i osmišljeni zločin srpske policije u Tutinu, pri čemu je život izgubio 22-godišnji Fahrudin Skarep. Na osnovu jasno izgovorenih riječi srpskog policajca, nakon što je pucao u Fahrudina i riječi njegovih kolega na mjestu događaja, očigledno je da se radi o planiranom, dobro osmišljenom i profesionalno izvršenom ubistvu. Ovako planirano, smišljeno i hladnokrvno izvršeno ubistvo nedužnog mladića od strane srpske policije proizvod je tolerantnog odnosa nadležnih državnih organa Srbije prema zločinima u Sandžaku u posljednje tri decenije.